Dobar dan još jednom. Evo sada ćemo pozabaviti se sa izvodom jednadžbe tangente u zadanoj točki zadane parabole. Izvod je potpuno analogan onome kako smo to činili kod prethodnih krivulja drugog reda, pa možemo se odmah baciti u njega. Znači, neka je zadana parabola vršna, y kvadrat je 2px i neka je zadana točka na paraboli. Točka t1 s koordinatama x1, y1. Istaknimo ilustraciju nekako, s obzirom na predložak jednadžbe, jasno je, dakle, imamo vršnu parabolu sa otvorom na desno. Postoji tu neka njena ravnalica i žarište, ali nećemo sada dramiti više po tome. Zadana je jedna točka na paraboli. Recimo, neka je to točka ovdje. Točka T1. Nas zanima kako doći do sljedećeg objekta, pravca koji će stupiti u kontakt s parabolom samo u toj jednoj zajedničkoj točki. Dakle, traži se za nas jednadžba tangente, naravno to će biti neki pravac, y je jednako kx plus l, pa problem je, dakle, kako naći k i l. Pristupit ćemo, dakle, tome na isti način. Uzet ćemo još jednu točku na paraboli, jer u ovom trenutku jedino što imamo na tangenti jest jednu točku i to je ta točka T1. Međutim, kroz jednu jedinu točku prolazi beskonačno mnogo pravaca i mi ćemo krenuti zapravo od još jedne točke na paraboli, recimo neka je zadana točka T2. S koordinatama x2 i y2, te promotrimo pravac koji će biti sekanta, koji će proći kroz dvije točke parabole. To su upravo, dakle, t1 i t2, sekanta s, i njezinu jednadžbu moći ćemo odrediti. A onda će proces, sjećate se, biti isti, pa ćemo to kao i ranije, pa ćemo pojasniti samo šturo u trenutku kada do tog procesa dođe. Dakle, u ovom trenutku mi smo uveli pored prve točke na paraboli i drugu točku na paraboli. A to možemo jer imamo jednadžbu parabola pa možemo uzorkovati koliko god točaka treba. Točka T2, x2, y2 i krenimo, dakle, od sljedećeg. Složimo se zapravo relacije koje vrijede na temelju ovog settinga, dakle ove osnove s kojom krećemo. Dakle, imamo u igri točku T1, dakle T1 s koordinatama x1, y1 na paraboli, zbog čega možemo koordinate točke T1 uvrstiti u jednadžbu parabole, dakle, odnosno u ovom slučaju, ako ćemo preciznije ilustrirati, y1 se može uvrstiti umjesto y i x1 se može uvrstiti umjesto x, imat ćemo istinitu relaciju, y1 na kvadrat je 2px1. Analogno, dakle, t2, x2, y2 također jest točka na paraboli, pa je istina da vrijedi y2 na kvadrat je 2px2. Na slici smo uveli i sekantu. Dakle, pa možemo generirati i njezinu jednadžbu po svetoj formuli jednadžba pravca kroz dvije točke. Pa ćemo imati y minus y1 jednako je y2 minus y1 kroz x2 minus x1, što množi x minus x1. U ovom trenutku možemo iz istina izvoditi nove istine, pa ćemo iz
prve relacije izvesti izraz za x1 koji će biti y1 na kvadrat kroz 2p, analogno možemo zaključiti da će y, x2 biti y2 na kvadrat kroz 2p. Pošto te dvije istine možemo kombinirati sa ostalim istinama, onda ćemo jednostavno izraze za x1 i y1 ubaciti, za x1 i x2 uvrstiti u jednadžbu sekante, u njezin nagib, koji je dakle jedina sporna stvar u ovom trenutku. Dakle, mi ne želimo nagib sekante, mi želimo nagib tangente, jer ponavljam, pošto mi znamo za tangentu da je u igri jedna točka, dakle T1 je na tangenti, mi možemo koristiti se relacijom jednadžba pravca kroz točku uz poznati nagib, međutim u ovom trenutku mi zapravo ne znamo samo nagib, ali imamo nagib sekante u ovom trenutku. Možemo dakle primijeniti uvrštavanje, kako smo i rekli, y minus y1 bit će y2 minus y1 kroz y1 na kvadrat kroz 2p minus, odnosno y2 na kvadrat kroz 2p minus y1 na kvadrat kroz 2p, što množi x minus x1. Dalje ćemo dakle u nazivniku provoditi malo algebre, y2 minus y1 u brojniku, a dolje pak izlučit ćemo ili svesti na zajednički nazivnik koji je očito 2p, i gore ćemo imati y2 na kvadrat minus y1 na kvadrat, što je evidentno razlika kvadrata, pa će to biti y2 minus y1 i y2 plus y1, što množi x minus x1. Pogledamo li sada malo bolje, prepoznat ćete mogućnost skraćivanja, jer ovdje kao da možemo podvaliti malo jedinicu, pa se vanjski i unutarnji faktori mogu kratiti. Imat ćemo jedan dvojni razlomak koji će biti y minus y1, dakle glasit će 2p kroz y1 plus y2, što množi x minus x1. I u ovom trenutku mi možemo početi onaj standardni proces približavanja točke T2 točki T1. Znači, ovo je, podsjećam, još uvijek jednadžba sekante kroz točke T1 i T2. I ovdje imamo iskazan nagib sekante u terminima, dakle, parametra parabole 2p, i u nazivniku imamo zbroj y koordinata točaka kroz koje sekanta prolazi. Ako učinimo dakle sljedeće, uhvatimo točku T2 i krenemo ju po paraboli šetati prema točki T1, tada će sekanta mijenjati svoj nagib i polako će početi sve više naličiti na tangentu, odnosno u trenutku kada točka T2 padne u točku T1, zaista u tom trenutku će se dobiti tangenta. Pa ćemo moći, naravno, taj proces nismo mogli zaigrati odmah, jer u slučaju početnog načina na koji je iskazan nagib sekante, ukoliko bi odigrali dakle prebacivanje točke 2 u točku T1, onda bi ovaj razlomak reducirao se, dakle koordinate x, u brojniku bilo y2 minus y2 i u nazivniku x2 minus x2, odnosno x1 minus x1, i gore y1 minus y1, i imali bismo neodređeni izraz 0 kroz 0. Ali ovdje se, dakle, u nazivniku događa zbrajanje. Dakle, tu sada, znači, imamo sljedeće događanje. Onog časa kada točka T2 počne po paraboli ići prema točki T1, događa se da sekanta želi postati tangenta,
pa je zapravo i nagib sekante želi postati nagib tangente. Što znači da x2, y2 prelazi u x1, y1, pa slijedi 2p kroz y1 plus y2 postaje zapravo i želi postati 2p kroz y1 plus y1. I u tom trenutku, dakle kada obavimo taj postupak, smjestimo točku t2 u točku t1 da se oni podudare, imat ćemo y minus y1 je 2p kroz 2y1 što množi x minus x1. I dvojke će se naravno pokratiti, možemo pomnožiti sa y1 i dobivamo y1 što množi y. Isto je što i, pardon, plus, pardon, minus, žurim kraju, minus y1 na kvadrat jednako je, dakle ovdje će ostati samo p što množi x, tako, i imat ćemo minus px1. I sada u ovom trenutku što ostaje? Ostaje ovako mogućnost da se y1 na kvadrat prebaci na drugu stranu. Imat ćemo y1, y jednako p puta po x minus px1 i plus y1 na kvadrat. E sad, što je y1 na kvadrat, to treba vidjeti, jer postoji mogućnost, dakle pogledate li činjenicu da je točka t1 na paraboli, y1 na kvadrat se može zamijeniti sa 2px1. Pa ćemo to i učiniti, dakle y1 na kvadrat je 2px1 i u ovom trenutku imamo y1, y je px minus px1 plus 2px1 i imamo y1, y je px plus px1 i dobivamo konačni oblik y1 što množi y, p će se izlučiti, imat ćemo x plus x1. I ovaj oblik je oblik jednadžbe koju volimo nazivati, dakle, jednadžba tangente na parabolu. Y kvadrat je 2px. U njezinoj točki x1, y1. Znači, možemo pokušati nekakvu mnemotehniku uvesti, ali za sad, dakle, ovo uramite. A mnemotehnika je sljedeća. Y na kvadrat je 2px, jednadžba polazne parabole, kvadrat rastavljamo kao y puta y, a 2 nečega je zbroj 2 identično, pa će to biti px plus px. I onda bi imali y puta y je p se izluči x plus x i onda možete jednostavno odabrati y i x u kojeg ćete ubaciti koordinate točke t1, x1, y1 i na takav način možda lakše pamtiti kako doći do jednadžbe tangente na parabolu u njenoj točki. Dakle, imali bi y1. Zanimljivo, ja to učim, strelice gledam, baš ne vjerujem sam sebi. Dakle, y1 ćemo uvrstiti umjesto y, a x1 umjesto x, pa ćemo imati y1, y je p što množi x plus x1. Dakle, ovo bi bila dobra fora za upamtiti, zapamćivanje ove relacije. Dakle, izveli smo sada i za parabolu u prošloj video lekciji uvid dodira. U ovoj smo izveli, dakle, jednadžbu tangente na parabolu u točki parabole. I preostaje nam sada, dakle, uvježbati
nekoliko zadataka u kojima će se primjenjivati upravo ove relacije. S obzirom na to da su situacije koje će se pojavljivati u zadacima prilično analogne onima koje ste viđali u slučajevima elipse i hiperbole, bit ću toliko slobodan da ću vam servirati zadatke za domaću zadaću odmah nakon ove obrade. Dakle, vjerujem da neće biti problema. Ukoliko bude, slobodno me kontaktirajte u našoj virtualnoj učionici. Pozdrav!